Moto i Offroad klub Sveti Ivan Zelina poziva vas na 9. ožujsko Moto susret Zelina 2010. Defile motora, moto igre, vol sražnja. U petak će vas zagrijati grupe Problem Child, Crossroads, Big Rock i Vesele plesačice. A u subotu temperaturu podižu Bijelo dugme Tribute, Angels, The Trio i naravno Striptease za kraj. Od 28. do 30. svibnja Oktani Rock'n'Roll na jednom mjestu u Zelini. Medijski pokrovitelj radio kojeg slušate.